Ministar Vučević na početku sastanka izrazio je zadovoljstvo zbog današnjeg susreta sa predsjednikom Kipra Hristodulidisom i prilike za razgovor o dosadašnjoj saradnji Srbije i Kipra, ali i perspektivama njenog razvoja. Ministar Vučević zahvalio je na podršci koju Kipar pruža kada je reč o očuvanju teritorijalnog integriteta Republike Srbije, naglašavajući da je naš odnos prema suverenitetu Kipra istovetan. On je također istakao da je saradnja u oblasti odbrane važan deo ukupnih odnosa Srbije i Kipra. Ministar Vučević tokom današnjeg susreta preneo je poziv predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića predsjedniku Kipra da tokom ove godine posjeti Beograd. Predsjednik Republike Kipar Hristodulidis istakao je da su bliskost i prijateljstvo oduvek karakterisali odnose Srbije i Kipra. On je zahvalio na pozivu koji je prenet i izrazio veliku želju da posjeti Beograd. Tokom zvanične posete Kipru u delegaciji Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, koju predvodi ministar Vučević, su i državni sekretar Nemanja Starović, pomoćnik ministra za materijalne resurse dr. Nenad Miloradović, načelnik uprave za ljudske resurse generalštaba brigadni general Savo Iriškić, šefovi kabineta potpredsjednika vlade i ministra odbrane Žarko Mićin i brigadni general Goran Momčilović, načelnik uprave za međunarodnu vojnu saradnju pukovnik Nebojša Svjetlica, kao i ambasador Srbije na Kipru Marko Blagojević i zaslanik odbrane pukovnik Dejan Stanišić. U nastavku posete, ministar Vučević sastaće se i sa ministrom odbrane Republike Kipar Mihalisom Jorgalasom, a među sastancima koji će uslediti su i susreti sa predstavnicima multinacionalne operacije Ujedinjenih nacija na Kipru kao i sa arhijepiskopom Kiparske pravoslavne crkve.